أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. عن عائشة رضي الله عنه عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله تعالى أمرني بمداراة الناس كما أمرني بإقامة الفرائض، أو كما قال. حضرت عائشة رضي الله عنها se prenosi da je Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam rekao: doista, Allah mi je naredio da ljubazno postupam prema svim ljudima, kao što mi je naredio da obavljam 5 vakat namaza, farzove. Evo, braćo i sestre, stepen lijepog ponašanja kakav je u islamu. Ko što je farz da se klanja, farz je i lijepo ponašanje. Moramo priznat da mi vodimo računa za namaz, ali malo vodimo računa kad je u pitanju ponašanja s ljudima. U ponašanju ćemo upravo vidjeti koliko mi i kako obavljamo farzove. Ako nam ponašanje nije dobro, nemojmo misliti da su nam farzovi dobri. Kako bi ono nekako još prostije, ono bosanski rekli, ono, ti moraš klanjati, ali ponašanje te ofira u životu. Ono, otkriva te kakav inače jesi. Znači, sva obaveza u islamu, ona je itekako važna. Nek je farz, nek je namaz, nek je post, nek je hađ, ali u istoj mjeri važe isto i ponašanje. Lijep odnos, komunikacija s ljudima. Čak u drugom hadisu, kojeg bilježi Ibn Hibban od Džabir ibn Abdullah radijallahu anhu, veoma kratak hadis: bu'ithtu bi mudarati nas. Od Rasulullah sam se prenosi da je rekao: ja sam poslan da ljubazno postupam prema svim ljudima. U drugom hadisu: ra'sul akli al mudarat, wa ahlul ma'rufi fi dunja hum ahlul ma'rufi fi l'akhira. Glavnica pameti je lijepo postupati, lijepo ponašanje. Oni koji su poznati na dunjaluku, također su poznati na onom svijetu. Oni koji su poznati na dunjaluku kod dobričine, oni su dobričine i tamo. Zato je i definicija vjere: dinu huvel muamele. Vjera je ponašanje, odnos prema ljudima. Braću, najviše što će uvoditi u džennet je lijepo ponašanje. Lijepo ponašanje, njime se postiže takav stepen kao onaj što po cijelu noć ibadeti i kao onaj ko cijeli dan posti. Dakle, onaj ko cijelu noć ibadeti i onaj ko po cijeli dan posti, samo sa lijepim ponašanjem postigne stepen isto ko da je cijelu noć ibadati oko cijeli dan da je postio. Znači, mora on postiti. Mora on cijeli dan da posti, cijelu noć ibadati da čini. Ako je inače ono nekako u ponašanju negativan, to je već njegova prava lična karta. A u jednom hadisu, isto tako prenosi ga Džabir ibn Abdullah, kaže: mudaratu nasi sadakatun. Lijepo postupanje prema ljudima je sadaka. Subhanallah. Znači, svako tvoje lijepo ponašanje prema ljudima je isto kao da si podijelio sadaku. Znaš, kada ona je pitao: pa šta ću Božji poslanče podijeliti ako nemam? Lijepo ponašanje. Znači, to je sadaka. Osmije, sadaka. Znači, uvijek ima vjernik šta da podijeli. Ješ ovaj hadis koji ide u tvoj sa tom temom, ono što kažu u paketu: men aše mudarijen mate šehiden. Onaj ko živi sa lijepim ponašanjem prema svima, on će, kaže, preseliti kao šehid. Subhanallah. Dejle mi bileži ovu predaju od Džabir ibn Abdullaha. Molim Allaha da nas učini od onih koji će voditi računa i tekako za lijepo ponašanje. I molim ga da nas okiti lijepim ponašanjem. I molim ga da nas počasti proživljenjem u društvu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem.
Amin, ya Rabbil Alemin. Salavat selam na Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Njegovu časnu porodicu sve ashabe da Al-Fatiha.